zato što nisu zadovoljili zakonom propisane norme. Da bi se dobila nova okolinska dozvola, potrebno je da se obuhvata cijeli prostor koji obuhvata ta okolinska dozvola. Znači, nije se mogla obnoviti na 2 hektara, jer su ta već 2 hektara bila popunjena, nego se mora ići na dobivanje nove okolinske dozvole, na sprovođenje svega onoga što je zakonom propisano, pravljenja studije utjecaja na okoliš i provođenje javne rasprave. Ko nije završio posao kada je riječ o dobijanju okolinske dozvole? Nije završio menadžment koji upravlja tim preduzećem. Kada govorimo o radu i o dokumentima, naravno, kao što je svaka osoba odgovorna za svoje dokumente, tako i menadžment odgovoran za rad. Mislite na menadžment deponije? Deponije. Nažalost, u Mostaru smo imali situaciju da građani plaćaju prvo vrlo jeftino odvoz tog otpada. Drugo, obzirom da je to gradska kompanija, grad Mostar nije ništa plaćao toj kompaniji. Tako da, u stvari, menadžment određene kompanije je zadužen za poslovanje i za, naravno, obezbeđivanje svih dozvola koje su potrebne za rad. Zbog čega je vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela odluku da produži rad deponije u Mostaru? Znači, obzirom da nije dobila okolinsku dozvolu, onda bi inspekcija po svom zakonu trebala da zatvori jedno takvo preduzeće. Međutim, deponija je nešto što je od javnog interesa, jer vi ste vidjeli prošlo ljeto kada su bile demonstracije u Mostaru, 10 dana se nije odvozio otpad i to je smeće faktički bilo po ulicama na temperaturi od 40 stepeni. Dakle, tu je prijetila jedna epidemiološka katastrofa gdje su se i djeca i građani Mostara, a i turisti mogli porazboljevati od tog smeća vani. Dali smo preporuku da se to smeće odlaže na deponiji Uborak. Federalna inspekcija ide i pregleda tu deponiju i federalna inspekcija tvrdi da je to jedna od najboljih deponija. Zašto inače rade deponije koje nemaju okolinsku dozvolu? Zašto da ne rade? Šta biste vi ovdje u Sarajevu onda imali bismo smeće po ulicama neprestalno i naravno da bi došlo onda do pojave štakora i raznih epidemioloških situacija. Evo, za sami Uborak, odnosno javno preduzeće deponija kao novo preduzeće, prije 5 godina, znači, uloženo je 13 miliona konvertibilnih maraka. I sada, nakon 5 godina, traži se zatvaranje. Pomalo je to, znate, nelogično, jer obično kada se odlučite da negdje bude deponija, onda je to deponija na nekih 20, 30, 50 godina. Šta po vašem mišljenju koči proces upravljanja otpadom u Bosni i Hercegovini? Kod nas, vi znate da komunalni otpad jeste na lokalnoj zajednici, lokalnom nivou, potom kantoni i ide federacija. Otvaraju se regionalni centri. Načelnici su motivisani, odnosno trebali su biti motivisani, da ulažu novac u infrastrukturu na način da obezbijede građanima da se vrši selekcija ili odvajanje otpada. I onda bi, naravno, sa odvojenim otpadom, uz naplatu ovih regionalnih centara, oni bi to naplaćivali i moglo bi se ići u razvoj te reciklažne industrije. To je bila ideja. Međutim, niko od načelnika niti je htio čuti, niti je uložio nešto u tu infrastrukturu da bi se omogućilo građanima da odvajaju otpad. A šta koči veće učešće žena u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti u Bosni i Hercegovini? Žene se kao prvo moraju politički aktivirati, a onda u okviru svojih stranaka djelovati na način da se bore da je što više žena na rukovodnim pozicijama u stranci. Kada se više žena nalazi na rukovodnim pozicijama u stranci, onda će se one naći u izvršnoj vlasti.